Ljubitelji prirode, izviđači, planinari, članovi nevladinih organizacija, sportskih kolektiva kao i gosti iz regiona danas su bili u prilici da degustiraju jela od raštana, koprive, pasulja, koja bi u dogledno vrijeme trebalo da postanu dio regionalne kulinarske ponude. Evo mi na neki vojnički način, što bi rekli vojnički način, spremamo pasulj sa ovom kubasicom domaćom, jedna od priznatih što se tiče naših krajeva. Možemo reći ekološka, domaća, sve. To je sve ono što se u onom prostom načinu. Pored pasulja tu su i drugi specijaliteti. Imamo raštan sa koljenicama, imamo gulaš svinski sa začinima iz naših njiva, naših bašta. Znači sve praktično domaće. Manifestaciju degustacije tradicionalnih jela regiona Krš organizovala je nevladina organizacija Morakovo u okviru projekta Ruralni razvoj kroz integrisano upravljanje šumskim i vodenim resursima u jugoistočnoj Europi. Manifestaciju smo organizovali na Lukavici, odnosno Lukama Bojevića, po našem mišljenju jedno od ljepših mjesta sa ovih prostora. Ne samo sa prostora Crne Gore, nego i sa prostora regiona koji obuhvata regija Krš. To su 22 opštine iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske i 4 opštine iz Crne Gore, a to su Nikšić, Herceg Novi, Kotor i Tivat. Manifestacijom želimo tradicionalnom hranom koja je slična u ovom regionu, znači i prostorom, ambijentom koji je i nazvan tako Kršom, da spojimo te i ponudimo turistima i promovišemo zdravu hranu sa ovih prostora. Cilj je promocija prirodnih, kulturnih i historijskih potencijala regiona Krš i poboljšanje turističke ponude opštine Nikšić i naše države. Dolazim iz Berana, prvi put prisustvujem ovoj organizaciji. Mogu reći da je sama organizacija vrlo dobro uređena i da pohvalim ovo druženje župljana i njihovih prijatelja. Posebno mi je drago što su se svi ljudi okupili ovdje samim tim i dosta je došlo ljudi da vidi ove predjele i uživa u druženju i tradicionalnoj muzici kao i jelima. Mislim da ovo mjesto prelijepo i da prosto zaslužuje da mnogo više ljudi dolazi ovdje da se okuplja na ovakvim manifestacijama, ali mimo svega ovoga. Utisci su stvarno fenomenalni, a što se tiče mjesta mislim da je prelijepo. Ja se nadam da posle ovakve manifestacije mnogo više Nikšićana će doći upravo na ovdje mjesto i nastaviti do Kapetanovog jezera, prosto da uživa ovim divnim predjelima. Nemam šta kažem, osim da je stvarno super i da će, nadam se, će biti ovoga sve više i više. Već u septembru NVO Morakovo planira novu manifestaciju Raštanijada, gdje će župske domaćice na sebi svojstven način pripremati jela od raštana.